prilikom gledanja u lice gospodara u džennetu, hoće li gledati i ljudi i žene u Allahu subhanahu wa ta'ala lice? Muškarci je gledati definitivno u uzvišenog Allaha, a gledat će i žene. Gledat će i žene, zato što su hadisi koji govori o tome općeniti. Kaže, gledat ćete u Allahovo lice kao što vidite mjesec u noći uštapa. Nećete sumnjati da gledate. I nigdje nije spomenuto u rivajetima da se kaže i muškarci će gledati. I da kažemo da se je poslanik sallallahu alejhi ve sellem obratio samo muškarcima, to obuhvata u isto vrijeme koga i žene. Jer propis se odnose na muškarce. Allahu poslanik je poslanik muškarcima i ženama. I kada govori nešto, odnosi se, klanjajte kako vidite mene da klanjam. Je to naredba samo muškarcima ili jednom i drugom polu? Molim. Jednom i drugom. Allahu poslanik. Propisi su svi isti, osim ako ima dokaz. Daj mi dokaz da ima negdje, osim žena, one su izuzete od toga da se... Nema to. Šejh Islam ibn Tejmije spomenuo u svojim fetvama, spomenuo je razilaženje uleme i to i Kesir spomenuo sve Al-Bidaje u Nihaje, spomenuo razilaženje u vezi s tim. Međutim, ispravno je definitivno da će ljudi, muškarci i žene gledati uzvišenog Allaha za sudnjem danu i da je ta nagrada za sviju i kada uzvišeni Allah kaže vujuhu yawma idin nadira ila rabbiha nadira, da će neka lica gledati u svoga gospodara. Nije spomenuto muška niti ženska, to je dolazi znači zajedno u paketu. Pa znači kako? Međutim, gledanje uzvišenog Allaha u džennetu nije ko svi ljudi isto. Deređe njihove u džennetu se, kako se razlikuju deređe, tako se razlikuju i gledanje uzvišenog Allaha. Pa je znači čovjek što je na većoj deređi, to je za njega bolje i sigurno da će njegovo gledanje biti u tom pogledu znači češće i slično tome zato što ima veću deređu i potpuno je realno objektivno da njegove blagodati u tom pogledu budu šta? Veće, a to je najveća blagodat, tako da se gleda u lice uzvišenog Allaha azza wa džalla.